Tražimo potpunu i trajnu obustavu radova i zaustavljanje bilo kakve i dalje devastacije rijeke Une, rekao je predsjednik Srpskog narodnog vijeća Milorad Pupovac i istakao da u zapostavljenim opštinama radi šta ko hoće. Devastacija na zaštićenom hidrološkom spomeniku Vrela Une, dijelu Evropske ekološke mreže Natura 2000, nastavlja se skoro mjesec od početka izgradnje nelegalne mini hidroelektrane. Investitor, firma Pipra, još uvijek nesmetano uništava okolinu, u Donjoj Suvaji rijeka je zamućena, a mještani su usred temperaturnih ekstrema u julu nekoliko dana bili bez dotoka vode iz starog seoskog vodovoda. U utorak je državni inspektorat utvrdio da investitor gradnje mini hidroelektrane nema sve važeće dozvole, ali uprkos tome je u srijedu firma Pipra u vlasništvu Saše Svaline nastavila radove. Za investitora je na posao prionula i policija, koja je legitimisala saborsku poslanicu Draženku Polović, koja je s 30 revoltiranih mještana stajala pored gradilišta. Portal Hrvatskog nedeljnika Novosti piše da još uvijek ne postoje garancije da će investitor biti spriječen u nastavku uništavanja okoline u Donjoj Suvaji, posljedice čijeg štetnog djelovanja su vidljive na samom zaštićenom lokalitetu. U četvrtak je stoga oko ove teme sazvana konferencija za štampu u Srpskom narodnom vijeću. Poslanik SDSS-a Milorad Pupovac podijelio je s javnošću zabrinutost i najnovije informacije u vezi sa devastacijom Une. Pupovac je kazao da su se izvođači oglušili na obustavu radova, pa je bilo nužno hitno reagovati. Tražimo potpunu i trajnu obustavu radova i zaustavljanje bilo kakve dalje devastacije rijeke Une. Tražimo da se hitno zatraži upravni nadzor nad okolnostima pod kojima je izdata građevinska dozvola i da se dozvola stavi van snage, rekao je Pupovac.